Srebrenice, za oružane snage Francuske republike. Počasna satnija postrojena je vaša čast i spremna za pregled. Prijavak predao poručnik Vedran Bezjak. Ima veliki značaj za odnose Hrvatske i Francuske. Razgovarali smo o unapređenju naše obrambene suradnje, o aktualnim pitanjima vezanim za Evropsku uniju i NATO i o globalnoj sigurnosnoj situaciji. Hrvatska smatra Francusku važnim partnerom, saveznikom i želimo i dalje jačati našu suradnju. Hrvatske i Francuske oružane snage ove godine planiraju suradnju u svim granama. Konkretno, prošle godine 4 francuska broda su bili u hrvatskim rukama, ove godine isto imamo jedan kontinuitet. Razgovarali smo i o vježbama, razgovarali smo o školovanju. Prema tome, puno je mogućnosti naše suradnje i evo, ja zaista vjerujem da će se to dogoditi. Razgovarali smo i da francuska akroskupina Patrol de France bude u Hrvatskoj kad obilježavamo 30 godina Hrvatske države i kad radimo po prvi put međunarodni aeromiting. I evo, imam i potvrdu od ministrice da će vrlo rado poslati njihovu akroskupinu da bude s nama kad mi obilježavamo 30 godina Hrvatske države. Također, na sastanku smo razgovarali i o europskoj perspektivi u istočnoj Europi, što je jedan od prioriteta našeg presjedanja. I Hrvatska se nada da će i Sjeverna Makedonija i Albanija uskoro dobiti svjetlo za početak ovih pregovora. Sastanak je bio vrlo sadržajan, konstruktivan i nadam se uspješnoj i jakoj suradnji između Francuske i Hrvatske. Avec le ministre Damien Krestević, nous avons longuement évoqué l'approfondissement de notre coopération sur les questions bilatérales. S gospodinom ministrom Krstićevićem razgovarali smo na koji način možemo produbiti našu suradnju u bilateralnim pitanjima. La France, vous le savez peut-être, a lancé en avril 2019 une stratégie pour les Balkans occidentaux, qui est un sujet d'intérêt commun avec la Croatie. I kao što možda znate, Francuska je u travnju 2019. pokrenula jednu strategiju vezanu za Zapadni Balkan, a to je jedan zajednički interes koji imamo s Hrvatskom. Et qui se traduit par un réinvestissement français dans la région, tant dans les domaines économiques que politiques et sécuritaires. A sve to se očituje u ponovnom vraćanju francuskih ulaganja u ovo područje, bilo da se radi o gospodarstvu, politici ili sigurnosti.
La Croatie et la France sont par ailleurs engagées ensemble dans la mission de réassurance de l'OTAN sur le front Est. Hrvatska i Francuska također zajedno surađuju u misijama NATO-a na istočnom bloku. Nous allons d'ailleurs prochainement nous y succéder. I nadamo se da ćemo uskoro u tome uspjeti. Et la France bénéficie toujours de l'accueil chaleureux d'escales de navires français dans les ports croates, ce qui nous permet d'accroître les interactions opérationnelles entre nos armées. Francuska svakako ima veliku čast što može dolaziti u hrvatske luke i to nam svakako omogućuje da osnažimo i produbimo našu suradnju. Et avec le ministre Kristević, nous avons convenu qu'il était indispensable d'approfondir cette coopération bilatérale. I s gospodinom ministrom Krstićevićem dogovorili smo da je neophodno produbiti našu suradnju. D'approfondir notre culture stratégique commune. Da je potrebno produbiti našu zajedničku stratešku kulturu. Et tout ceci devrait nous permettre, je l'espère, d'envisager des déploiements plus fréquents, côte à côte, sur divers théâtres d'opération. I sve to će nam naravno omogućiti da budemo jedni uz druge i da zajednički surađujemo, odnosno sudjelujemo u različitim bojištima. Ça a été pour moi un grand honneur, monsieur le ministre et chers collègues, d'être reçu ici à Zagreb. J'ai compris que peu de ministres français avaient fait le voyage jusqu'à présent et donc je suis d'autant plus honorée de l'accueil que vous m'avez réservé. Velika mi čast, poštovani ministre, dragi kolege, što sam danas ovdje s vama i koliko sam shvatila, vrlo je mali broj ministara obrane Republike Francuske koji su se našli ovdje, tako da mi je time čast koju ste mi ukazali. Monsieur le ministre, monsieur le président de l'Union européenne, la France compte beaucoup sur vous. Poštovani ministre, poštovani predsjedavajući Vijećem Europske unije, Francuska računa na vas.